Kada se uči ezan, prave se greške. Prave se greške. Prvo je greška da se kaže, da se otegne hemze, kada se kaže ešhedu, ašhedu da kaže, to je biva upitno. Pa onda postavljaš pitanje da li svjedočim da je Allah najveći. Odmah je upitno. Dok se znači otegne prvo hemze kod ešhedu. Isto tako ako se kaže Allahu ekber, to je pogrešno. Jer je to množina od riječi kebrun, a to je bubanj. Pa je odmah dobilo šta ružno? Značenje. Dobilo ružno značenje. Isto tako da kažemo hayya ala salah, a ne izgovorimo h na kraju. Hayya ala salah. Kad kažemo hayya ala salah, pozivamo u džehennem. Pozivamo u vatru. Pozivamo na namaz. Znači to izmjeni značenje. Isto tako da kažemo hayya ala salah, to je pogrešno. Jer salah je nešto popravljati. A es salah, to je namaz. Pa je tu greška. Jer kod hayya ala falah izgovaramo tamo je grleno. A ovo je vamo ha obično. Pa se tu mora voditi računa. Isto tako kada se uči ezan, mnogi kažu Allahu ekber, Allahu ekber. Pogrešno. Treba kazati Allahu ekberu. Pa spojiti damu na ra sa lamom Allahu ekberul. Allahu ekber, Allahu ekber. Salamom od Allahu te barek tala imena. Allahu ekber, Allahu ekber. A ne Allahu ekber presječeno na dva puta. Pogrešno. Neki uče Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Bolje je spojiti. Dva po dva. To je bio sunnet i praksa muezina, znači kroz generacije. Isto tako, kada se uči ezan, griješi se, slušao sam često da se uči, pa se kaže hayya ala salah, pa se otegne sad. Hayya ala sa, to je pogrešno. Hayya ala salah, znači sad se ne oteže. Isto tako, hayya ala falah, pogrešno. Hayya ala falah, znači nema otezanja. Jer tu kada se otegne, mijenja se značenje. Došao je elif koji nema mjesta i ne smije tu biti. Pa se uči hayya ala salah, hayya ala falah, a nema fala niti sala, tu nema dužine. Pa je neminovno znači paziti, jer svaki harf koji dodaš u arapskom jeziku na neodređenu riječ mijenjaš jedno značenje. Nije više u svome značenju u kome je bila. Ne harf, kada hareket promijeniš, promijenio si ciljano značenje. A ne kažemo kada dodaš harf u rečenici. Pa svako ko uči ezan, nije mu loše da sebe snimi. Pa da dođe nekome da kaže, de poslušaj kako sam učio ezan i vidi gdje sam pogriješio. Jer čovjek kada uči ezan i kada sam sebe sluša, je isto kao onaj koji sjedi i uči Kur'an. Karija prouči ajet, on za njim prouči. Kaže Allahu dragi, pa mogao bi ja snimiti jedan komplet Kur'ana. Nema razlike između, sve što je rekao ja sam ponovio, kao i on. A kada sjedeš da učiš pred nekim, vidiš da te može popraviti možda na svakoj ili na svakoj drugoj i trećoj riječi. Pa isto tako je ezan. Snimi ga, donesi, kaži gdje griješim i onda ćeš vidjeti tačno, poslušaj gdje si grešku napravio. I onda, da takav samo se način može popraviti.